Utakmicama 19. kola koje se igraju ovog vikenda završava se prvi dio sezone u fudbalskoj premijer ligi Bosne i Hercegovine. Poslije velika tri boda osvojena u Bijeljini, šestoplasirana Sloboda na Tušnju u subotu od 13 sati dočekuje Mladost iz Doboja kod Kaknja, koji je trenutno peti na tabeli sa bodom više u odnosu na tuzlanski tim. Kako je na održanoj preskonferenciji Crveno-crnih kazao šef stručnog štaba Zlatan Alić, ovo je za njih do sada najvažnija utakmica u aktuelnoj sezoni i tri boda se nameću kao imperativ. Sa ovom utakmicom se znači opraštamo od ove godine, sa ovom utakmicom završavamo i ulazimo u jedan ciklus gdje možemo da na miru razmislimo šta ćemo i kako ćemo na polusezoni. Mi smo jedna ekipa koja je znači zaista uzela mnogo više bodova nego što je realno. Sve te zasluge pripadaju mojim igračima koji su u sve jednoj utakmici znači izlazili svoje kože i prevazilazili sami sebe preko 150%. Međutim, nije nas strah pobeđivati, naprotiv, lijepo nam je. Ono što svakako raduje je i činjenica da će stručni štab moći da računa na sve igrače. Među njima je i junak pobjede u Bijeljini, Toni Livančić. Sigurno da nas čeka teška utakmica protiv Mladosti. Pokazali su da su dobra ekipa. Prvenstvo su otvorili loše, ali poslije su se digli. Rezultat njihov to pokazuju, iznad nas su. Kao što nas šef uči, ova utakmica nije za 3, nego za 6 bodova. Što se mene tiče, jako sam sretan što sam postigao taj gol za pobjedu, jer svaki rad i trud se isplati i kad tad se vrati. Nadam se da ću dobiti priliku i ovoj utakmici i ako Bog da, da doprinesem da pobjedimo. Ekipa dobro ide, radi, trenira i rezultat sigurno neće izostati ako damo svoj maksimum kako trener od nas očekuje i traži. Hendikep za Slobodu u subotnjoj utakmici su prazne tribine, jer je zbog ulaska navijača na teren nakon meča Sloboda Široki, Fudbalski savez Bosne i Hercegovine suspendovao Tuzlanski stadion na jednu utakmicu. Dodajmo i da u posljednjem kolu jesenjeg dijela sezone Tuzla City gostuje u Ugljeviku kod Zvijezde 09.